Dobroveče. Pratite Dnevnik petkom radio televizije Unsko-sanskog kantona. Kraj radne sedmice obilježili su ovi događaji. Vlada Unsko-sanskog kantona jednokratnu pomoć od 1000 maraka isplatit će i korisnicima grant sredstava iz budžeta. Zaposleni u sektoru trgovine u Federaciji Bosne i Hercegovine uskoro bi mogli dobiti neradnu nedjelju. Za novog rektora Univerziteta u Bihaću imenovan profesor dr. Atif Hodžić. Danas je akademska zajednica završila jednu veliku pobjedu izborom rektora na jedan legitiman način. Vlada Unsko-sanskog kantona na danas održanoj sjednici odobrila je isplatu sredstava jednokratne pomoći u iznosu od 1000 maraka u skladu sa uredbom Vlade Federacije za zaposlene koji su korisnici grantova, a nisu dobili ovu pomoć kada i budžetski korisnici. Radi se o uposlenima u vrtićima, Katoličkom školskom centru te medijima. Na prijedlog Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta data je saglasnost na tekst sporazuma o produženju kolektivnog ugovora za obrazovanje. Evo šta je za radio televiziju Unsko-sanskog kantona rekao Denis Osmankić, resorni ministar. Također imali smo i dva materijala, tiču se naših sindikata s kojima smo u nekoj završnoj fazi potpisivanja novih kolektivnih ugovora. S obzirom da kolektivni ugovori stari istekli su, odnosno ističu 18.3.2024. godine, a kako ne bi došlo u neki vakum da ne možemo isplatiti martovsku platu, s obzirom da će primjena novih kolektivnih ugovora ići od 1.4. Dakle, sa srednjim smo potpisali produženje sporazuma do 30. aprila, a sa osnovnim smo potpisali do 30. marta i ostaju nam još neke tehničke pripreme da završimo, da potpišemo nove kolektivne ugovore. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine je na osnovu izvještaja o izvršenoj reviziji financijskih izvještaja političkih stranaka za 2020. godinu zbog kršenja pojedinih odredbi zakona o financiranju političkih stranaka i izbornog zakona novčano kaznila 67 političkih stranaka u ukupnom iznosu od oko 540.000 maraka. Najgore su prošli SNSD sa kaznom od 54.000 maraka, zatim PDP koji mora platiti 43.000, a na trećem mjestu po visini novčane kazne nalazi se platforma za progres Mirsada Hadžikadića sa kaznom od 29.000 maraka. Usvojene odluke još uvijek nisu pravosnažne, saopćeno je iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Dnevnik nastavljamo sa tematskim dijelom. U ovosedmičnom dnevniku pitali smo vas da li ste za neradnu nedjelju u trgovinama. Emira kaže naravno da sam za da nedjelja bude neradna. Svaki radnik zaslužuje svoju slobodnu nedjelju. Istog stava je i Šejla koja smatra da subotom trgovine trebaju raditi do 14 sati. Više druženja, manje interneta. Neka porodica bude na okupu i da se vratimo njenim vrijednostima. Adelaida kaže da se mogu svi potruditi nabaviti sve što im treba ostalim danima. Lijepo je da nedjelju provodimo u krugu porodice. Neradnu nedjelju podržava i Anel koji kaže da nedjelja pripada porodici. Naravno, bilo bi dobro da postoji dežurna prodavnica koja bi radila, na primjer, od 8 do 16 sati. Mimo smatra da radnicima ne treba neradna nedjelja, nego da radnicima u trgovini trebaju sedmično dva dana slobodna i adekvatno radno vrijeme, penziono i zdravstveno osiguranje i godišnji odmor. Jasmina pak kaže da nije za neradnu nedjelju. Prvi razlog je što stanovništvo koje radi i ima obaveze nema vremena u toku sedmice da nabavi sve što im treba. Radila sam u firmi od jutra do mraka, čak i subotom u drugom gradu i nedjelja mi je bila jedini dan kada mogu otići na pijacu i u trgovinu. Ja ne vidim razlog zašto trgovine ne bi radile nedjeljom. Ovo su samo neki od komentara građana šta misle o neradnoj nedjelji. Naime, Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je utvrdila nacrt sasvim novog zakona o unutrašnjoj trgovini,
prema kojem radnici u ovom sektoru ne bi radili nedjeljom. Na tom insistiraju i u Sindikatu trgovine, uključujući i zabranu rada trgovcima za vrijeme praznika. Namjera predlagača, odnosno Ministarstva trgovine, da se u ovom sektoru urede postojeća i uvedu nova zakonska rješenja, ali i omogući radnicima da ravnopravno sa ostalim zaposlenima u drugim sektorima odmaraju nedjeljom. Priču donosi Delila Alibegović. Zaposleni u sektoru trgovine u Federaciji mogli bi uskoro dobiti neradnu nedjelju. Federalni novi zakon o unutrašnjoj trgovini u proceduri je donošenja. Vlada ga je utvrdila u formi nacrta. Preko 100.000 uposlenih u trgovini bi trebalo od sada da ima neradnu nedjelju i praznike. Da ne zaboravimo, evo imali smo 1. mart i ja lično kao čovjek sam razočaran situacijom da su mnoge radnje, trgovačke radnje u Federaciji, nadam se da neću biti pogrešno shvaćen, ali i u Federaciji radile. Na neradnoj nedjelji, kao i slobodnim danima tokom praznika, već dugo vremena insistiraju Sindikatu radnika trgovine. Na pitanje da li će se radnici u velikim trgovačkim lancima, gdje i najviše zaposleni i oni u drugim oblastima trgovine, naći u neravnopravnom položaju, predsjednica sindikata kaže da je takva situacija već prisutna. Mislim da su oni već u vrlo neravnopravnom položaju. Također su radnici koji rade u dva BH entiteta već u vrlo različitom položaju. Sama činjenica da imaju različitu minimalnu plaću, mislim da je dovoljan pokazatelj koliko su oni već u neravnopravnom položaju. Mislim da će ovim zakonom konačno se pokazati radnicima i radnicama u trgovini da još uvijek ima nade, odnosno da još uvijek postoji šansa da se nešto uradi u njihovom interesu. Mislim da je to najveći značaj konkretno ovog zakona. Prema utvrđenom nacrtu novog zakona o unutrašnjoj trgovini, prodajni objekti zatvoreni su nedjeljom u dane praznika, s tim da Vlada Federacije može odlukom odrediti prodajne objekte koji su dužni raditi u vrijeme praznika i u kojem obimu. Prethodne odredbe se ne odnose na cvjećare, pekare, suvenirnice, objekte tradicionalnih starih obrta, kao ni na prodajne objekte koji se nalaze unutar ili su sastavni dio željezničkih i autobusnih stanica i aerodroma, benzinskih pumpi, bolnica, hotela, prostora kulturnih i vjerskih objekata, muzeja. Pojedine sredine u oba entiteta uvele su zabranu rada za trgovinsku djelatnost, a neki su radno vrijeme značajno reducirale. U Federaciji potpuna zabrana rada trgovina nedjeljom donesena je u 3 grada, među kojima i Sanski most. Prošle godine odluka je stavljena van snage nakon što je utvrđena njena nezakonitost prilikom usvajanja od strane općinskog vijeća. Na to su upozoravali i općinskom organu uprave, tvrdeći da nisu ispoštovane potrebne procedure. Neko od vijećnika je inicirao, to vijeće je usvojilo takvu odluku bez da kažem da provedu proceduru, bez da se eventualno da kažem saslušaju građani, donijelo takvu odluku se zabrane nedjeljom jer je to kao dobar primjer jer će to pomoći radnicima, odnosno kao imat će taj slobodan dan. Međutim, s obzirom na cijelu, sad evo ne da ne objašnjavam, cijelu proceduru donošenja same odluke, načelnik kao odgovorno lice u ime organa uprave, odnosno općine Sanski most, mi smo pokrenuli njegovo ime prema Ministarstvu trgovine zakon, to je donošenje takve odluke. Ukratko, ministarstvo je uz prepiske više puta, ministarstvo je naložilo da niko ne može nekom zabraniti rad. U općini su u međuvremenu odlučili provesti anketu i čuti mišljenje javnosti o neradnoj nedjelji. Naša anketa pokazala da kad smo analizirali, evo tu imamo anketu, da je više ljudi da se u stvari radi nedjeljom i da poslodavac sam određuje naravno u okviru zakona o radu, kolektivnog ugovora, prava radnika kao i poslodavca. U Sanskom udruženju poduzetnika uradili su svoju anketu. Mišljenja su bila različita među većim i manjim trgovcima. Jednostavno to je bilo zbog regulisanja smjena, tako da su mogli, veće firme lakše mogu rasporediti smjene u tom trgovačkom sektoru nego male koji zbog nedostatka radnika onda su uslovljani da rade i prekovremeno i nisu jednostavno mogli pokriti smjene u tom sektoru. To je bio jedan od glavnih razloga. Međutim, i njihovo mišljenje je bilo podijeljeno. U trgovačkom sektoru je bilo tačno 50-50 na osnovu naše ankete. Pitali smo i neke od građana Sanskog mosta šta misle o radu tokom nedjelje. Moraju ljudi imati malo odmora svoga. Mislim, u red pekare i ovako. I možda nekad bude dežurna trgovina. A ovo izvuk normalno. Jer mislim, što ja znam, naš uvijek privatiti.
ne imaju obraze, onda ne gure do kraja. Treba li nedelja biti radna? Ne treba. Zašto? Pa ja radim, ali ne, zavisi. Radite nedeljom? Pa radim nekad. Sad, nekad nedeljom radim? Subota nedelja radim. Jel mislite da treba biti neradna za sve? Za sve, to je zapisati. Inače, nacrt federalnog zakona o unutrašnjoj trgovini trebao se razmatrati na prošloj sjednici parlamenta, ali je sjednica prekinuta i prije usvajanja dnevnog reda. Termin njenog nastavka još nije utvrđen. Ukoliko ga zastupnici prihvate, slijedi javna rasprava, koja bi trebala trajati oko, najavio je ministar trgovine, mjesec dana. Nastavljamo sa temom sedmice. Čuli smo vaš glas, poštovani gledaoci i slušaoci, glas privrednika, sindikata, ministra. U nastavku razgovaramo sa ekonomskim analitičarem, predavačem, istraživačem, jednim od najaktivnijih zastupnika u predstavničkom domu federalnog parlamenta, predsjednikom Odbora za ekonomsku i finansijsku politiku ovog doma, Admirom Čavalićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama, gledaocima, hvala puno na pozivu. Na sjednici 4. marta trebao se naći pomenuti nacrt zakona o unutrašnjoj trgovini. Ime je predviđeno da nedjelja bude neradni dan u prodajnim objektima u cijeloj federaciji kao i za praznik. To se prema trenutnom tekstu zakona ne bi odnosilo na cvjećare, pekare, suvenirnice, željezničke autobusne stanice i aerodrome, benzinske pumpe, bolnice, hotele, muzeje i još neke. Obzirom da određene općine i gradovi već imaju takve odredbe usvojene u svojim vijećima, neke su imale, federalno ministarstvo, pored ostalog, ovo navodi kao harmonizaciju propisa. Dio poslodavaca se slaže zbog nedostatka radne snage, dio ne. Kako je vaše mišljenje kao ekonomiste o neradnoj nedjelji? Dakle, prije svega bitno je ispravno, dakle, koristi termin, ovo nije jednostavno neradna nedjelja kao što se proklamuje od strane ministarstva. Vi ste dobro u pitanju naveli niz nekih izuzeća, dakle, koja se odnose na pekare, benzinske pumpe, cvjećare, one koji prodaju nešto na grublju u okviru vjerskih objekata i slično, da ne nabrajam. Također, ono što je bitno navesti, pošto ovo uređuje ministarstvo trgovine, a ne ministarstvo rada i socijalne politike, ne možemo govoriti o neradnoj nedjelji. Ovo je konkretno zabrana rada ne radnicima, već prodajnim objektima, međutim uz niz izuzetaka i to samo na jednoj polovini Bosne i Hercegovine, odnosno u Federaciji Bosne i Hercegovine. U javnosti se s druge strane, po mom mišljenju, dakle, nudi neka dezinformacija da ovo podrazumijeva neradnu nedjelju za Bosnu i Hercegovinu. Ne, ovo podrazumijeva zabranu rada prodajnih objekata uz niz izuzeća na jednom dijelu Bosne i Hercegovine. Zašto je ovo bitno da naglasim? Zašto je bitno da ovo gledaoci razumiju? To ne možemo onda komparirati sa drugim zemljama svijeta koji su apsolutno zabranile rad nedjeljom kroz svoje radno zakonodavstvo, dakle izmjenom zakona o radu. I s druge strane, ne možemo garantovati da neki radnici neće raditi taj dan. Zašto? Jer ovdje je riječ o prodajnim objektima. Vi ako zabranite rad prodajnom objektu, to ne znači da radnik možda neće raditi na skladištu, neki popis robe, inventuru, preslagavanje i sl. Tako da je vrlo bitno da razumijemo u startu, dakle, to je moja glavna kritika ovog nacrta, što se nekako šalje pogrešna poruka u javnost, govori se o Bosni i Hercegovini, dakle, kao državi. S druge strane, samo polovina države se zatvara, odnosno prodajni objekti se zatvaraju i to narušava koncept jedinstvenog ekonomskog prostora. Mi smo izgleda onda odustali od Bosni i Hercegovine kao jedinstvenog ekonomskog prostora, već nekako se onda odnosimo samo na entitete, dakle, i Brčko distrikt. I s druge strane, ovo nije izmjena zakona o radu. Dakle, ovo neće regulisati ključne probleme naših radnika koji se odnose na neplaćen prekovremeni rad, na činjenicu da imaju loše radne uslove, na činjenicu da imaju niske plate. Sve ovo smo mi istraživali, dakle, pitali građane, zajedno sa kolegom ekonomistima, sam se dobro pripremio za ovaj nacrt zakona. I kada pitate, dakle, same radnike šta su problemi, oni kažu prvi problem je što se ne plaća prekovremeno, što je niska plata, što su loši uslovi rada i tek na kraju kažu što se radi nedjeljom. Tako da treba biti vrlo precizan i to je moja najveća zamjerka, dakle, pri komuniciranju samog zakona. I moram navesti 95% zakona o unutrašnjoj trgovini je dobro i tu čestitam Ministarstvu trgovine, ali ovo pitanje uređenja radnog vremena je vrlo kontroverzno i mislim da trebamo otvoriti raspravu o navedenom.
Kada je u pitanju region, u Hrvatskoj je zabrana rada nedjeljom na snazi od 1. jula prošle godine, u Crnoj Gori još ranije od 2019. godine, a u Srbiji se još vode rasprave. Kakva su njihova iskustva? Pa prije toga bitno je navesti dakle da u zemljama Europske unije postoji trend deregulacije neradne nedjelje. Dakle, ona se odnosi na 11 zemalja i tendencija da se sve više i više prave izuzeće, odnosno da se ide ka ukidanju te zabrane, ali iako je u manjini. Jedino su dvije zemlje u proteklih par godina išle u suprotnom pravcu, to je Crna Gora, koja evo sada vidimo da je nadležno ministarstvo dakle pokrenulo inicijativu da se ipak promijeni ta zabrana, jer je pokazalo izuzetno loše rezultate, posebno tokom turističkih mjeseci. I imamo Hrvatsku gdje je to padalo dva puta na Ustavnom sudu, sada je prošla jer izborna godina i uglavnom je guran od strane HDZ-a koji je vladajući i dakle Katoličke crkve. Zajedno je to bila simbioza gdje su gurali. Interesantno, SDP je bio protiv navedene kad govorimo o slučaju Hrvatske. Tako da je to vrlo, da kažem, ne možete posmatrati, vrlo je siva zona, ne možete posmatrati crno-bijelo. Neko spomene nekada Njemačku, kako je to Njemačku, dakle Njemačka je pokušala od 2006. godine da ukine, sve su pokrajine ukinule osim Bavarske, naročito je Berlin išao u tom pravcu, ali 2009. to je palo na Ustavnom sudu, jer u njemačkom ustavu zaista piše da je nedjelja dan za odmor. S druge strane, bosansko-hercegovački ustav je sekularan, dakle mi nemamo neki dan koji se izdvaja, dakle petak možda za određene religije, nedjelja za neke druge, subota za treće itd. Već sam spomenuo da se ovo neće odnositi na određene objekte. Pored ovih u okviru trgovine, zabrana rada nedjeljom se ne odnosi ni na uslužne djelatnosti. Tako konobari, kuhari rade nedjeljom. Ima li možda neki prijedlog koji bi se odnosio na sve radnike i ne bi nikog diskriminisao u smislu da se možda uzme najbolje od sistema u regionu i svijetu, da se svim radnicima dozvoli rad određeni broj nedjelja, da poslodavac recimo konobara smije staviti u smjenu samo određeni broj nedjelja i da to unaprijed mora najaviti inspekciji kroz možda određenu aplikaciju. Vi ste zaista odlično primijetili, ovdje je suštinski problem u diskriminaciji. Ne samo diskriminacija ovih izuzeća, mi smo zaboravili spomenuti drag store 24 sata. Dakle, tu je dozvoljeno da radi nedjeljom. I znate šta se dešava? Šta se dešava u susjednoj Hrvatskoj? Sele radnici, dakle, iz nekih dobrih trgovina, sele u kladionce, sele na benzinske pumpe, u pekare, u drugstore, dakle, gdje imamo izuzeća, gdje su loši uslovi rada. I zbog toga se bojim za ovaj koncept u ovom obliku primjene federacije BiH. Šta možemo raditi? To možemo regulisati kroz zakon o radu. I tu je najveća odgovornost na ministarstvu rada i socijalne politike, ne na ministarstvu trgovine koje je nezgodno ušlo u oblast. Koje po meni, evo kao ekonomista radim na tome, kao parlamentarac još više, vrlo elegantno rješenje i to se primjenjuje u svijetu, a to je regulacija studentskog rada. Dakle, studenti su više fleksibilni tokom vikenda, da pokriju vikend, kada se inače smatra vikend, dakle, kao dva dana za porodicu i slično, a s druge strane da oslobode, dakle, starije radnike, da oni malo više odmaraju. To je najelegantnije rješenje ili, evo, kao što ste naveli, da se ide kroz zakon o radu, da se pokuša dozvoliti, dakle, pripremiti da imate garantovanu nedjelju i slično. Mada mi sada imamo dobra zakonska rješenja, ali se ne poštuju u praksi. To je problem i mislim da se na ovaj način vrši distrakcija od tog problema. Dakle, radnici rade prekovremeno, ali nisu plaćeni za navedeno. Tako što ćemo fiksirati jedan dan u sedmici da bude na uslovno kazano neradan, ne znači da će njima biti prekovremeno plaćeno i subotom ili prekovremeno što će raditi duže tokom radnih dana jer će se promet više prebaciti na te dane. Lakše je sa opštinama i gradovima. Znamo u Usko-Sanskom kantonu da se dosta eksperimentisalo. Sanski most, na primjer, je uveo pa je ukinuo kad je vidio da ima problema sa padom prometa posebno dijaspori. Neke druge opštine su zadržale, ali mislim da je to daleko bolje rješenje. Dakle, da ostajemo na nivou opština i gradova, da sami vrše eksperimente. Negdje će biti dobro, negdje loše i ostalom najlakše u auto otići, preseliti se u drugu opštinu, dakle kupovati tamo i slično. Kada govorimo o zatvaranju pola Bosne i Hercegovine, stvar je potpuno drugačija. Prema vašem mišljenju, koje su prednosti, a koji nedostaci ovog zakona, šta je ono što donosi radnicima, poslodavcima i općenito građanima? Pa najveće su ovdje prednosti za velike trgovinske lance, jer će riješiti pitanje nedostatka radne snage. Ako prodajni objekat radi 7 dana, on treba, na primjer, 100 radnika. Ako radi 6 dana, zabranite 1 dan, on će treba 90 radnika. Tako da je
to izuzetno dobro i zato sam par puta naveo ovaj se zakon pravio u kuhinji velikih trgovaca, njima pali radne snage, umjesto da dignu plate i da plate prekovremeno, ne znam, nabave stolcu u marketu, to sam radio niz istraživanja, neke kasirke nemaju stolcu, on se sjetli da zabrane jedan radni dan za prodajne objekte neradnike i tako će se smanjiti onda ovaj potražnja za radom. To je prednost za poslodavce, dakle velike. Mana je za male trgovce, na primjer ako neko vlasnik možda odmara 5 dana u sedmicu, hoće da radi nedjelju, mana je za radnike, će biti veći broj otkaza, više će se raditi preko vremena tokom 6 dana i nažalost više radnika će ići u one oblasti koji sad nisu popularne. Zamste drug store 24 sata koji je pod ovim izuzećem, dakle nismo ga naveli ni vi ni ja, on je pod ovim izuzećem, dakle neko treba sad 24 sata da radi, umjesto što je možda radio, mogao je trgovati smjenama. Nekada radi nedjeljom, nekada ne, zamijeni se s kolegom, djetetu je rođendan u ponedjeljak, on možda radi tu nedjelju, slavi rođendan u ponedjeljak i sl. Tako da treba voditi raspravu, kažem, stvari nisu crno-bijele, drago mi je da je ovo nacrt, vidjet ćemo kad će biti prijedlog. I to moram upozoriti gledalce, to je možda poruka za kraj, dakle, ovo se pompezno najavljuje, obično nacrt može biti 2-3 godine u pripremi, onda prijedlog još godinu, tako da možda nećemo biti ovo za naredne 2 godine. Hvala vam za izdvojeno vrijeme i sve izneseno. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, ovim završavamo tematski dio dnevnika. Senat Univerziteta u Bihaću danas je za novog rektora univerziteta izabrao profesor dr. Atifa Hodžića, profesora tehničkog fakulteta koji će ovu dužnost obavljati u naredne 4 godine, odnosno do 2028. godine. Svoju kandidaturu za rektora povukao je profesor dr. Ekrem Pehljić, aktuelni dekan Fakulteta zdravstvenih studija, pa se na Senatu glasalo za samo jednog kandidata koji je skoro jednoglasno izabran. Novoizabrani rektor Atif Hodžić dužnost će preuzeti u ponedjeljak. Tajnim glasanjem članovi Senata su s 20 glasova za i jednim protiv za novoga rektora Univerziteta u Bihaću izabrali profesora doktora Atifa Hodžića. Dosadašnji rektor profesor dr. Fadil Islamović ovu je dužnost obavljao u protekle 4 godine, ali i ranije u trajanju od 2,5 godine. Danas je akademska zajednica završila jednu veliku pobjedu izborom rektora na jedan legitiman način, koji u stvari od 21 prisutnog člana Senata dobio podršku u tajnom glasanju čak 20 prisutnih članova Senata, što u stvari govori ipak o na neki način zajednici koja je integrisana i jedinstvo koje vlada u akademskoj zajednici na našem kantonu. Članovi Senata jednoglasno su usvojili odluku o razrješenju aktuelnog rektora Fadila Islamovića te imenovali komisiju za primopredaju dužnosti rektora. Doktoru Islamoviću zahvalili su na dosadašnjem angažmanu i doprinosu razvoju univerziteta i njegovih organizacijnih jedinica kao visokoobrazovne institucije. Novoizabranom rektoru su čestitali i zaželjeli puno uspjeha u predstojećem radu. Novi rektor, makoliko uložio truda, on treba podršku i dekana i prodekana i prorektora. I ja vjerujem da ta podrška neće izostati i vjerujem da dakle, za naš univerzitet dolaze, ako Bog da, bolji dani. Iskoristio sam priliku isto tako da se zahvalim bivšem rektoru, profesoru doktoru Fadilu Islamoviću na zbilja ogromnom trudu kojeg je uložio ne samo u rukovođenju univerziteta u Bihaću, nego i u promociji općenito univerziteta. Članovi Senata su na ovoj svečanoj sjednici utvrdili prijedlog financijskog plana Univerziteta u Bihaću za 2024. godinu koji će biti upućen Upravnom odboru Univerziteta. Senat je usvojio izbor u zvanje nastavnika i saradnika, donio odluku da se raspišu dva konkursa za izbor u zvanja. Utvrdili su i odluku Islamskog pedagoškog fakulteta o revidiranom nastavnom planu i programu drugoga ciklusa studija na odsjeku za socijalnu pedagogiju i duhovnu skrb. Kao što je rečeno, Senat Univerziteta u Bihaću danas je za novog rektora univerziteta izabrao profesor dr. Atifa Hodžića, profesora tehničkog fakulteta koji će ovu dužnost obavljati u naredne 4 godine. O planovima, programu rada i prioritetima na novoj dužnosti sa novoizabranim rektorom razgovarao je Suad Begić.
Novi rektor Univerziteta u Bihaću je profesor dr. Atif Hodžić. Naime, tako je odlučio Senat Univerziteta na današnjoj sjednici. Novi rektor je i gost dnevnika. Gospodine Hodžić, evo čestitke na imenovanju. Kažite nam kako je protekao izbor i što će to biti prioritet u vašem radu? Hvala na čestitkama. Moram da izrazim zadovoljstvo da je Senat Univerziteta u Bihaću gotovo jedinstven sa 20 od 21 glasa izabrao mene kao kandidata za rektor na Univerzitetu u Bihaću, čime smo pokazali jedinstvo na Univerzitetu u Bihaću. Ono što je u mom programu koji je bio zaista obiman, a ono što je u kratkim crtama može reći šta ćemo raditi u narednom mandatnom periodu, jeste radit ćemo na jačanju prostornih kapaciteta Univerzitetu u Bihaću. Vi znate da je veliki broj dislociranih organizacionih jedinica u samom gradu Bihaću, a i izvan grada Bihaća u kasarni Grmeć. Mi ćemo pokušati u narednom periodu da to svedemo na tri lokacije u gradu Bihaću kako bismo olakšali studentima studiranje i da imaju više vremena za učenje i tako dalje. Druga stvar, radit ćemo na imovinsko-pravnim odnosima za postojeće objekte koje imamo, koje još uvijek nisu u našem vlasništvu, a koje uživamo i preko 60 godina, kao što je ova zgrada rektorata, kao što je zgrada tehničkog fakulteta i tako dalje. I ako Bog da, u ovom mandatnom periodu krećemo sa izgradnjom zajedničke zgrade Univerziteta u Bihaću na prostoru, na lokaciji, odnosno zemljištu koje je u posjedu i vlasništvu Univerziteta u Bihaću kod tehničkog fakulteta. Drugi pravac je inoviranje nastavnih planova i programa u smislu da student bude u centru pažnje, znači tih nastavnih planova i programa, da se zasniva na novim konceptima učenja kao što su samo kritički osvrt, kao što je istraživanje, kao što su inovacije i transfer znanja u privredu, kako bismo naš proizvod, a to je diplomirani student, stvorili takav da bude konkurentan i kako na domaćima, tako i na stranom tržištu. Pored toga, radit ćemo i na jačanju istraživačkog rada na Univerzitetu u Bihaću. Dosta se je to svodilo uglavnom na pojedinačna istraživanja. Mi ćemo sada pokušati da i studente što više koristimo i njihove master teme, njihove čak i diplomske radove, doktorske disertacije, da se radi na nekim grupnim, pojedinačnim istraživanjima, tako da omogućimo znači, što veću vidljivost našeg univerziteta. Jedan od pravaca također je i digitalizacija, internacionalizacija univerziteta, jer smo svjesni da je digitalizacija budućnost ovog društva i da će i studenti i zaposlenici, ukoliko dovedemo digitalizaciju na jedan odgovarajući nivo, lakše moći savladavati svoje prepreke koje imaju u toku školovanja. Internacionalizacija, znači pored onoga što sada radimo, radit ćemo na pojačanoj vidljivosti univerziteta u Bihaću, sklapat ćemo sporazume sa renomiranim visokoškolskim ustanovama u okruženju i izvan okruženja, tako da ćemo pokušati da Univerzitet u Bihaću dovedemo na jedan značajniji nivo. Također ćemo u ovom periodu raditi na jačanju studentskog standarda, jer znamo da studenti Univerziteta u Bihaću, što se tiče njihovog standarda, imaju najlošije uvjete studiranja u Bosni i Hercegovini i to ćemo pokušati izmijeniti. Zamišljamo da formiramo jedan odjel za studentski standard gdje bismo počeli konkretno da se bavimo pitanjima studiranja naših studenata u smislu znači, njihovih školarina, ishrane, putovanja i tako dalje. I posljednji segment na kom ćemo raditi jeste unapređenje sistema kvaliteta obrazovanja, visokog obrazovanja na Univerzitetu u Bihaću. Pored ovoga centra za kvalitet radit ćemo još neke stvari tako da dobijemo jedan konkurentan univerzitet u okruženju. Da. Dugo univerzitet nije imao upravljačke strukture, no sada ih ima, ili tako? To će olakšati rad i vama i samom univerzitetu. Kad se može očekivati temeljita reforma na univerzitetu? Pa moram da kažem da i ovaj upravni odbor što smo sad dobili, on je na 3 mjeseca, ali očekujemo i imamo iskazane namjere našeg osnivača da se i izabere stalni upravni odbor, tako da će nam to u mnogome olakšati ovaj posao. Prije svega u smislu da ne moramo vraćati donacije koje dobivamo putem evropskih projekata, putem Federalnog ministarstva obrazovanja i nekih drugih institucija koje nismo u mogućnosti zbog zakona o javnim nabavkama potrošiti i onda ih moramo vraćati. Imamo sad naznake da bismo u narednom periodu ubrzo poslije ovog upravnog odbora mogli dobiti novi upravni odbor, tako da ja očekujem podršku ovog
ovog osnivača, a i podrške okruženja ovim našim namjerama i ciljevima da postignemo ovaj program što smo zacrtali sebi u ovom mandatnom periodu. Nažalost, studenata je svake godine manje ne samo na ovom univerzitetu, već svugdje u Bosni i Hercegovini. Kako toj pojavi stati u kraj? Pa, mi moramo biti svjesni da je u cijeloj Bosni i Hercegovini, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u regionu ta migracija radno sposobnog stanovništva. Odlaze mladi ljudi, odlaze familije. To ima za posljedicu. Svake godine mi vodimo evidenciju, znači i radimo analize. Svake godine sve manji broj svršenih srednjoškolaca, a time znači i sve manji broj studenata koji mogu aplicirati kod nas, jer mi uglavnom apliciramo studente sa našeg područja. Nešto malo imamo izvan Bosne i Hercegovine i izvan Unsko-sanskog kantona, ali mi moramo biti svjesni da je univerzitet jedan od najvećih posljeratnih projekata ovoga kantona, da je Bihać šesti grad koji ima javni univerzitet i svi to trebamo čuvati i održavati. Naravno, mi ćemo sagledavajući sve ove okolnosti pa i naše slabosti raditi na tome da što veći broj studenata pridobijemo da upišu kod nas. Da, dolazite sa tehničkog fakulteta, ovo nema problema sa upisom studenata, no neki ipak fakulteti imaju. Imaju fakultete, ali ćemo mi sada pokušati znači zajedničkim radom da animiramo i te studijske osike, da ih možda malo promijenimo, da uradimo neke specijalističke studije. Evo sad smo u fazi i formiramo centar za cjeloživotno učenje, pa ćemo znači iznaći mogućnost da ljudi ne bi ostali bez posla. Gospodine Hođiću, hvala na razgovor. Hvala i vama. Bio to novi rektor Univerziteta u Bihaću za Dnevnik Ekrem Halagić i Suad Begić. Danas je Svjetski dan potrošača. Četiri su temeljna prava potrošača na tržištu roba i usluga. Pravo na sigurnost roba i usluga, cjelovitu i istinitu informaciju, izbor roba i usluga i pravo potrošača da se čuje njihov glas. Samo u prošloj godini ombudsmenu za prava potrošača prijavljeno je 1400 žalbi za kršenje prava potrošača. 80% žalbi se riješi interno, međutim od 20% njih veliki dio završi i na sudovima. Jedna trećina žalbi odnosila se na usluge općeg ekonomskog interesa, poput isporuke vode, struje i slično, dok se druga trećina odnosila na telekomunikacijski sektor, odnosno zatamnjivanje kanala, izbacivanje kanala iz programskog sadržaja, jednoobrazno dizanje cijena od strane telekom operatera i slično. Rečeno je ovo tokom panel rasprave Dan potrošača u službi finansijske sigurnosti. Događaj je organizovan na Ekonomskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru u saradnji sa GS1 iz Sarajeva. Sama institucija je nedavno prema Vijeću ministara uputila informaciju sa 8 direktiva Europske unije koje se sada trebaju involvirati u novu verziju zakona, u unapređenje zakona, kako bi se jednostavno prilagodili standardima Europske unije, jer se nadamo da uskoro, kroz narednih nekoliko godina, jedno od prvih 5 poglavlja koje Bosna i Hercegovina bi trebalo otvarati sa Europskom unijom jeste poglavlje koje bazira se na zaštiti potrošača. Kazne za prekršitelje prava potrošača prema različitim zakonima u ovoj državi su adekvatne. Kreću se od 500 pa do čak 20.000 maraka. Međutim, dodaje Marić, nedostatak inspektora na terenu je problematičan, pa se događa da, na primjer, roba kojoj je istekao rok trajanja prođe ispod radara. Govoreći o zaključavanju cijena, rekao je da je ova mjera došla prekasno, u stvari u trenutku kada su cijene bile na najvišem nivou. Cijene je trebalo fiksirati prije godinu pa čak i dvije. Ekonomski gledano, svaki potrošač je bitan. Njegova prava se moraju poštovati jer samo na taj način onaj koji prodaje neki proizvod ili uslugu može računati na zaradu, a prije toga treba osigurati vjernost potrošača. Međutim, i uloga potrošača u današnjem okruženju postaje drugačija. Bankarske usluge, usluge osiguranja koje su danas u rastu i komplementarne sa bankarskim uslugama su nešto što o čemu i moramo znati i mi u takvim uslugama postajemo investitori. Više nismo obični potrošači kao što smo svaki dan kupovanje mlijeka, vode i svih potrepština, nego moramo donijeti odluku što sa svojim novcem, koji je povrat od tih ulaganja i pritome naravno izbjeći sve šumove u komunikaciji s pružateljem usluge, razumjeti ono što nam se nudi i donijeti dobar sud i odluku.
U našem okruženju, ali i svijetu globalno, digitalno poslovanje postalo je uobičajeno. Kada je koronavirus zakucala i na naša BH vrata prije 4 godine, trgovine, butici, obrti svoje proizvode počeli su nuditi baš na digitalnoj platformi. Prilika je to koja je održala mnoge biznise, ali je iznjedrila i negativne posljedice. Ogromna je, ne samo u nas, nego i u regiji, pa iskreno i u razvijenim zemljama, needuciranost potrošača od, kažem opet, kako sam rekao, sofisticiranosti prevara, gdje se prevaranti predstavljaju kao banke, predstavljaju se kao brokeri, predstavljaju se kao trgovci, ulaze u razgovore s potrošačima, nekako intimno se s njima upoznaju i zatim dolaze, vrlo brzo počinju tražiti im podatke koje apsolutno nikako zakonski se ne smiju davati. To su podaci o broju debitnih kartica, pristup telefonima, time i online bankarskim uslugama. Zakonski taj dio se mora još urediti, iako donekle u BiH jeste regulisan. U takvim prevarama ni institucija ombudsmana za prava potrošača ne može mnogo uraditi. Stoga sami potrošači moraju se mnogo više educirati kako ne bi bili podložni prevarama i prevarantima. Obišćaninu Džananu Musi, svjetski poznatom košarkašu, mnogo se zna. Nakon igranja za američku NBA ligu, trenutno je u španskom Real Madridu. U svijet košarke ušao je zahvaljujući starijem bratu Dženisu, koji danas živi u Sarajevu. Ima aktivnu ulogu u karijeri svoga brata kao šef tima koji se bavi moderiranjem i praćenjem društvenih mreža. Ipak, bez obzira gdje se trenutno nalazili, Bihać zauzima posebno mjesto u srcu cijele porodice Musa, iz kojeg je i krenula karijera ovog košarkaša. Pozitivne minute posvetili smo upravo Dženisu Musi, uspješnom mladom čovjeku koji je nakon svega ipak odabrao ostanak u Bosni i Hercegovini. Od dječaka koji su voljeli loptu, braća Džanan i Dženis stasali su u danas svjetski poznatog košarkaša i uspješnog PR menadžera. Dženis Musa također se bavio košarkom, pa je izbor fakulteta bio vrlo jednostavan. Studirao je na odsjeku za tjelesni odgoj i sport pri pedagoškom fakultetu u Bihaću. Uporedo s tim, košarka je uvijek bila na prvom mjestu. Ja sam krenuo tu, Džan je na kraju krajeva i krenuo da igra zbog mene. Ja sam tu trenirao u košarkačkom klubu Bosna XXL, nakon tog prešao u košarkački klub Bihać, par godina igrao u Limometalu iz Cazina, tako da ima taj neki staž košarkaški iza mene i drago mi je da sam ja zajedno sa tim trenerima, timom ljudi koji su bili uključeni u sport u gradu Bihaću, potakli Džana da krene tim košarkaškim stopama i evo danas vidimo rezultat. Dženis je nakon povratka iz Amerike magistrirao u Mostaru te završio Londonsku školu za odnose s javnosti. Bilo je to potrebno kako bi sportski, ali i privatan život njegovog brata na društvenim mrežama bio prezentiran na adekvatan način. Iz tog razloga formiran je profesionalni tim u Madridu koji filtrira sve zahtjeve, dok je BiH tim zadužen za balkansko tržište. Dženis je bivši NBA igrač, trenutno član Real Madrida. Nakon osvajanja evropskog prvenstva 2015. godine uvidjeli smo da definitivno treba neko ko će se baviti tim nekim stvarima koji su popratni. Oformili smo cijeli tim ljudi, stručnjaka vrsnih koji su uključeni u samo praćenje i moderiranje Džanovih društvenih mreža, kako društvenih mreža, tako i Džanovog života u cjelini. Uz košarku, braća Musa su i društveno angažirani. Ono što žele u budućnosti je formiranje fondacije putem koje će pomagati BiH građanima kojima je pomoć potrebna. Prije svega mislim na fondaciju koju ćemo otvoriti, koja je vezana za Džana, koja će biti u službi pomoći onima kojima je potrebna Džana i tekako je socijalno osviješten, konstantno pokušava da bude uključen u sve probleme, problematike i teške socijalne priče koje se dešavaju prvenstveno u BiH pa i šire. Džanana i Dženisa život je odveo iz Bihaća koji je bez obzira na to i dalje u njihovim srcima. Zato i ne nedostaje planova koji su direktno vezani uz grad u kojem su odrasli i u koji se uvijek, kada to mogu, rado vraćaju. Džanan Musa od Bihać, Bosnija i Hercegovina.
Dnevnik ćemo završiti informacijom iz Gaze. Oko 80.000 muslimana u Palestini danas je klanjalo prvi džuma namaz u ovogodišnjem Ramazanu u džamiji Al-Aqsa u okupiranom Al-Kudsu, odnosno Jeruzalemu, uprkos izraelskim ograničenjima. Desetine hiljada Palestinaca prošlo je vojne kontrole, odnosno kontrolne punktove, između zapadne obale i Al-Kudsa od ranih jutarnjih sati i krenulo prema Al-Aqsi. Nakon višesatnog putovanja, Palestinci su pješice stigli do džamije i obavili namaz. Prvi brod humanitarne pomoći koji prevozi 200 tona hrane dvije međunarodne humanitarne organizacije stigao je danas u enklavu. I ovom informacijom, poštovani gledalci i slušaoci, završavamo večerašnji dnevnik. Hvala vam za pažnju i ugodan ostatak večeri uz naš program.